RTS je i u prvom mesecu 2020. godine najgledanija medijska kuća, a naš prvi program ubedljivo najgledaniji TV program u Srbiji. RTS je u januaru svakog dana bio najgledaniji na nivou cele populacije, među ženama i muškarcima, ali i u svim starosnim grupama. Najgledaniji među decom od 4 do 14 godina, mladima od 15 do 29, srednjom generacijom od 30 do 45, ali najstarijom populacijom iznad 50 godina. Javni medijski servis u januaru ima najveći deo ugledanosti na nivou medijskih grupa u Srbiji, uz ostvaren share od 22,7%. Udeo ugledanosti našeg prvog programa na nivou dana veća je za 24% od druge pogledanosti televizije, a u večernim satima od 19 do 23, kada je najveći broj građana ispred TV ekrana, za čak 40,6%. How? Više od 3 miliona gledalaca svakodnevno prati RTS 1, a na listi 20 najgledanijih čak 17 su emisije prvog programa RTS-a. Pored tradicionalno najgledanijeg informativnog, serijskog, filmskog i zabavnog programa, prvi program RTS-a ima i najgledaniji dokumentarni, sportski, kulturni i obrazovno-naučni program. Od svih televizija sa nacionalnom pokrivenošću, jedino RTS ima u svojoj ponudi multimedijalnu platformu RTS Planeta, koja ima više od pola miliona korisnika. Ostanite uz RTS, nit koja nas povezuje.